Gradonačelnik Gradiške Zoran Adžić svečano je pustio u upotrebu novoizgrađeni eksploatacioni bunar na vodoizvorištu u Žeravici. On je rekao da je završena velika kapitalna investicija za Gradišku, te da je kapacitet bunara B4 preko 80 litara vode u sekundi. To je uz postojići kapacitet bunara na vodoizvorištu dovoljno za proširenje vodovodne mreže na cijelo područje Gradiške i stabilno vodosnadjevanje u narednih 30-ak godina, dodao je Adžić. Kada realizujemo projekat vodosnadjevanja čitavog prostora grada Gradiške i Lijevča polje i Potkozare, što je preostalo, zašto smo evo započeli projektnu dokumentaciju, izradu projektno-tehničke dokumentacije, raspisali smo tender, a ta ukupna investicija čitava će biti negdje oko 11 miliona eura, koja će biti po nama, našim procjenama, realizana negdje za 4 do 5 godina, da ćemo sigurno imati jedan kompletan vodovodni sistem zaokružen sa telemetrijom, sa svim modernim sistemima koji se primjenjuju u Evropskoj uniji i zaista s ponosom možemo reći da javno komunalno preduzeće Vodovod Gradiška radi po zaista mjerama i po opredeljenjima i tehničkim karakteristikama koje su karakteristične za vodovode Evropske unije. Vrijednost ove investicije je 283.000 konvertibilnih maraka. Sredstva su obezbjeđena iz donacije vlade Švajcarske učešćem gradske uprave i komunalnog preduzeća Vodovod Gradiška u MEG projektu. Direktor komunalnog preduzeća Vodovod Sandro Zeničanin je rekao da je jedan od prioritetnih zadataka povećanje kapaciteta vodoizvorišta izgradnjom jednog novog eksploatacionog bunara. Projektovana izdašnost je bila nekih 60 litara u sekundi, međutim izgradnjom samog bunara i probnim puštanjem u rad ta izdašnost je veća od 80 litara u sekundi, što je još važnije reći, kvalitet vode je na izuzetno visokom nivou, dakle sirova voda direkt iz podzemlja se može koristiti za upotrebu i to je jedan veliki kapital koji moramo zaštiti u narednom periodu kroz projekte koje smo planirali, koje ćemo realizovati zajedno sa partnerima iz Njemačke i Švajcarske putem donacije KfW i SEKO-a koja se tiče zaštite vodoizvorišta, Žeravica, proširenje kanalizacionog sistema i odvodnje i prečišćavanje otpadnih voda našeg grada. Adžić je istakao da je Gradiška od Njemačke KfW banke i Švajcarske razvojne agencije SEKO dobila grant od 14,5 miliona evra za izgradnju i rekonstrukciju kanalizacione mreže, te da je primarni cilj ovog projekta zaštita vodoizvorišta u Žeravici. Imamo izrađeni 30 km projektne dokumentacije sa građevinskom dozvolom, rekonstrukcija primarnog kolektora, dogradnja primarnog kolektora i na kraju izgradnja građevine, odnosno glavnog gradskog prečistača za prikupljanje oborinske fekalne otpadnih voda, fekalne kanalizacije otpadnih voda i prečišćenje na čitavom prostoru grada i prigradskog naselja, tako da za neke 3 do 4 godine Grad Gradiška, odnosno lokalna uprava, će s ponosom moći reći da je jedna od rijetkih lokalnih uprava koja na čitavom gradskom području i prigradskim dijelovima ima riješeno prikupljanje i prečišćenje otpadnih voda. Iz komunalnog preduzeća Vodovod kažu da je na vodoizvorištu planirana izgradnja podzemnog rezervoara kapaciteta 2000 metara kubnih i solarne elektrane za napajanje sistema. Tako planiraju da već iduće godine te projekte kandiduju kod međunarodnih finansijskih partnera i da započnu njihovu realizaciju.